Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Senica za drugi dan septembra. Ja sam Bojan Živković. Situacija sa vodosnabdevanjem u Smederevskoj Palanci je stabilnija nego u prethodnom periodu. Ipak, usled velike potrošnje, treba očekivati i noćna isključenja vode u Palanci. Naime, dotok vode do postrojenja je dovoljan za uredno vodosnabdevanje, međutim, zbog visokih temperatura potrošnja tokom dana je veća, pa je neophodno u noćnim satima isključiti građane sa sistema vodosnabdevanja da bi se rezervoari dopunili. Očekuje se da u narednom periodu budu definitivno ukinute i noćne restrikcije u vodosnabdevanju. A na posljednjoj sednici Skupštine opštine Smederevska Palanka doneta je odluka, odnosno data je podrška izgradnji spomena obeležja u parku kod osnovne škole Heroj Ivan Muke. Ovo spomen obeležje biće postavljeno 12. septembra, a u pitanju je spomenik srpskoj eskadrili iz Prvog svetskog rata. Poznato je da je aerodrom na Rudinama bio vrlo važno strateško mesto u Prvom svetskom ratu, da su obavljeni letovi, pa je ovo na neki način zahvalnost i srpskoj vojsci, ali i saveznicima iz Prvog svetskog rata. Prelazimo na informacije iz obrazovanja. Juče je počela nova školska godina za sve učenike u Srbiji, tako i u Palanačkoj opštini, a što se tiče smenskog rada, on se i u novoj školskoj godini primenjuje u 5 obrazovnih ustanova na teritoriji Palanačke opštine. To su sve 4 gradske osnovne škole i osnovna škola Đorđe Jovanović u Selevcu. Naime, na svakih 15 dana učenici menjaju smene, a trenutno učenici starijih razreda od 5. do 8. idu pre podne, a učenici mlađih razreda od 1. do 4. pohađaju nastavu u popodnevnom terminu. I u opštini Topola počela je nova školska godina u skladu sa predviđenim planom i programom. Prvog dana školske godine Dragan Živanović, predsednik opštine Topola, vozio se sa đacima na relaciji Armenovci-Topola, dok je Dragan Jovanović, narodni poslanik i predsednik Skupštine opštine Topola, autobusom se vozio sa učenicima na relaciji Topola-Natalinci-Kloka. Još jedna informacija iz opštine Topola da su počeli radovi na kanalizacionoj mreži u ulici Vladimira Karića u Krivoj Bari. Završeno je asfaltiranje ulice Nikole Tesle, a urađen je i plato kod vrtića. Za danas je najavljeno kompletno asfaltiranje zelene pijace. I u vrtićima predškolske ustanove Čikajova Zmaj u Smederevskoj Palanci juče je zvanično počela radna godina. Kapaciteti su uglavnom popunjeni kada su u pitanju gradski vrtići, dok u seoskim vrtićima ima mesta. Takođe, objekti su u zadovoljavajućem stanju dočekali početak nove radne godine, jer su tokom leta obavljeni određeni infrastrukturni radovi. Prelazimo na informacije iz sporta. Rukometaši Morave iz Velike Plane pripremaju se za novu sezonu Super Ligi Srbije. Planjani su povratnici u elitnu konkurenciju, a odigrali su prijateljsku utakmicu sa Beogradskim Partizanom. Morava je pobedila Crno-Bele rezultatom 27:23. Ovaj meč imao je humanitarni karakter, jer je prikupljena pomoć za lečenje Nemanje Ivanovića iz Velike Plane. Minulog vikenda igrane su i utakmice 3. kola Podunavske okružne fudbalske lige. Evo rezultata: u Goloboku pobeda Omladinac Rakinac 2-1, u Velikom Orašju Mladi Borac Šumadija Azanja 2-0, u Radincu Mladi Radnik Budućnost Ratari 5:1, Bresije 7. jul iz Vodnja 2-1, Sask Saraorci Sloga Miloševac 0-1, Borac Ralja Sloboda Lipe 1-0, Udarnik iz Lozovika Osipaonica 3-0 i Železničar iz Kusatka Bačinac 2:1. I danas, kažu meteorolozi, očekuje nas izuzetno toplo vreme sa neobičajno visokim temperaturama za početak septembra. Nešto svežiji meteorološki parametri nas očekuju od sutra pa do kraja sedmice. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizija Senica. Hvala vam na pažnji i poverenju.